projekat traje jedno godinu dana i privodimo ga kraju. Znači, to je jedan, ajde, bukvalno da kažem, da sve ono što je pozitivno i što pomaže u saradnji između ove dvije države, a može da se implementira i ostatak Srbije ili Evropske unije, pomaže zakonski u taksama, u carinama, u propisima, da odnos i saradnja možda bude veća i da može biti bolja. Poenta i ključna reč je udruživanje i zajedničkim snagama nastup na treće tržište. Zašto baš tako? Poznato je da Srbija ima sporazum o slobodnoj trgovini sa Ruskom federacijom, to je Kazahstan, Belorusija, Turska, mi smo u sistemu CEFTA. Sve to je interesantno i ima brojne pogodnosti. Primjer radi, ukoliko, konkretno sad Mađarska, ona je u Evropskoj uniji, izvozi u Rusku federaciju, carine su na nivou od 25 do 45%. Ako Srbija izvozi u Rusku federaciju i u zemlje sa kojima ima sporazum o slobodnoj trgovini, carina je 1%. To je ogromna prednost i to nas je navelo da u stvari osmislimo ovaj projekat. Mi smo uradili istraživanje, mi smo uradili jednu studiju koja ima za cilj analizu tih sporazuma o slobodnoj trgovini, zakonsku regulativu i na koji način zajednički da sarađuju mađarski i srpski partneri. Ciljna grupa u samom istraživanju bila su na mala i srednja preduzeća koje se nalaze u prekograničnim regijama Srbije i Mađarske, odnosno Vojvodine i Čongrada, i ispitivali smo njihove izvozne kapacitete. U tom analizom smo utvrdili koje su to spoljno-trgovinski poslovi na koji su oni orijentisani. Da li je to izvoz robe, da li je izvoz usluga, da li je uvoz robe ili uvoz usluga. Zatim smo ocenili njihove kapacitete koji se tiču prodaje, odnosno prenosa znanja ili transfera takozvanog zvanja, prodaje licenci, kao investicionih aktivnosti koji treba da rade u drugim stranim državama. Takođe smo ih pitali koji su njihovi problemi i našli smo dosta zajedničkih problema kako firme u Mađarskoj, tako i firme sa srpske strane. Glavni problem se ogleda u nedostatku ljudskih resursa, odnosno stručnih osoblja i poznavanju stranih jezika od strane tih ljudi koji bi mogli da obezbede kontinuiranu komunikaciju. A s druge strane smo hteli da vidimo koji su to potencijali i mogućnosti zajedničke njihove saradnje u tim spoljno-trgovinskim aktivnostima, odnosno da zajednički izvoze. Pa smo videli sa jedne strane da Mađarska ima prednost samim time što je država članica Evropske unije, te može da koristi razne pogodnosti takozvanog slobodnog kretanja robe u okviru Evropske unije, a sa druge strane Srbija ima niz prednosti u smislu da ima potpisane povoljne preferencijalne trgovinske aranžmane i članica je CEFTA, što Mađarska nije, tako da se otvara jedno novo tržište, kako i Turske, Kazahstana i Rusije. I na taj način smo pokušavali da ih usmerimo jedne i druge na saradnju putem istraživanja ovog do kojeg smo došli, rezultata samih istraživanja. Cilj je da se konkurentnost, pogotovo malih i srednjih preduzeća, a izuzetno korisno i za velike, poveća njihova konkurentnost, njihova snaga i da se poveća međugranični promet u prometu i robe, usluga, inovacija, inventivnih stvari, da u tom, da kažem, bukvalno haosu tržišta ili konkurencije tržišne budemo jačniji, spremniji i sposobni, a da ono što mi imamo kao privilegiju prenesemo na sve one firme koje hoće da prave zajednička preduzeća na našem prostoru i da iskoriste one mogućnosti koje može da koriste naše firme ili one robe koje imaju porijeklo preko 51% srpsko, kad su u pitanju tržišta evropske, CEFTA, kad su u pitanju tržišta Turske, kad su u pitanju zemalja SND-a ili bolje rečeno Bjelorusije, Rusije i Kazahstana. Ovaj projekat neđe u vrijednosti oko 90.000 evra i mi ćemo refundirati neđe oko 85%. Oko 15% smo mi finansirali sopstvenih sredstava, ali sigurno to je korisna, prava investicija koju zaista preporučujem i drugima, ali se moraju zaista spremiti jer ovo nije mali posao. Pre svega mi smo mislili na joint venture, na zajedničko ulaganje. Šta bi to značilo? Da bi proizvod neki bio imao poreklo srpsko, mora imati 51% tog ugrađenog u sam proizvod. Međutim,
postoji brojne druge mogućnosti za neku saradnju, za iskorišćavanje ovog potencijala. Primjer radi, Subotica je među retkim gradovima koji imaju slobodnu zonu, privredne tehnološke parkove u slobodnoj zoni. Dakle, radi se o direktnim investicijama. Mi smo prošle godine prešli 1.300.000.000 prometa. Moram reći da je Mađarska tu na 7. i 8. mjestu u izvozu i uvozu, da se to standardno popravlja i povećava, ali mi u analizama koje smo napravili u toku ovog projekta zaista tvrdimo da to može bolje, a pomažemo sa svim onim stvarima koje to mogu da popravi. Jedan od prilikom ovog ispitivanja, regionalna privredna komora koja je nosilac sa naše strane, znači sa srpske strane, će raditi da daje im uspostavljanje kontakta kako srpskih i mađarskih preduzeća i uputit će ih na moguće potencijale njihove dalje saradnje. To je u rukama regionalne privredne komore kao glavnog partnera na ovom projektu. Moguće su također kao brownfield investicije već sa postojećim infrastrukturom i nekretninama. Idealno je, dakle, za posticanje međusobne saradnje. I još jedno, jedan aspekt, zašto bi zajedno sarađivali, kad već mi izvozimo. Vi znate da i u marketingu postojimo 3K, u smislu kvalitet, kvantitet, kontinuitet. Mi možda imamo sve to, ali nemamo kontinuitet, nemamo količine. Možda nemamo taj asortiman, pa da proširimo asortiman i zajedničkim snagama da odradimo. To su ukratko beneficije i razlozi za postavljanje projekta.